mnogi me ovdje znaju u gradu. Poznat sam na ulici. Dobro kola, utuke, žene, piće, droga. Da li si sve na svojim pozicijama? Čistač jedan pozicija. Nisam trebao imati pištolj kod se. Hanokrvnog ubista. Uhapšen je 30-godišnji Semir Ajanović, poznati kao Nano. Do tragične smrti došlo je zbog rasprave u saobraćaju. Samo nekoliko sati nakon hapšenja Semira Ajanovića, uhapšeni su i ostali članovi automafije. Da sam ranije video ružu. Da ne mogu sada ništa primijeniti.